U postupku sprovođenja javnog konkursa za dodjelu sredstava Zelenog fonda za javni konkurs za sufinansiranje realizacije projekata izgradnje sistema upravljanja otpadom, grad Pirot dobiđe 24 miliona dinara za izradu linije za separaciju otpada. Ministarstvo za zaštitu životne sredine objavilo je konačnu listu za sufinansiranje iz ovog fonda, a od 7 odobrenih projekata Pirotski je prvi na rang listi. U skopu izgradnje linije za sekundarnu separaciju, mi smo prošle godine od strane ministarstva dobili 40 miliona i 800, angažovali smo negde oko 25 miliona sredstva iz poslovanja regionalne sanitarne deponije, tako da ukupno prošle godine smo uložili 65 miliona. Ove godine ministarstvo je raspisalo konkurs sa okvirnom vrednošću od 100 miliona za upravljanje regionalnim, znači sistemima za upravljanje neopasnim otpadom. Zajedno sa gradom Pirotom mi smo aplicirali, grad Pirot je dobio 24 miliona, na tih 24 miliona ide 20% naše učešće koje obezbeđujemo iz poslovanja regionalne sanitarne deponije Pirot. Očekuje se da se sljedeće nedelje izvanično potpiše ugovor, a do kraja godine realizuje ovaj projekat. Mi smo već u fazi da pripremamo tendersku dokumentaciju i normalno po proceduri koja predviđa zakon o javnim nabavkama, tenderska dokumentacija, javna nabavka, ugovaranje i očekujem da tamo do kraja godine taj iznos sredstava bude uspešno realizovan i što zaslužuje da se pohvalimo i grad Pirot i mi. Pored Pirota, sredstva Zelenog fonda odobrena su i Požarevcu, opštini Nova Varoš, gradu Somboru, Sremskoj Mitrovici, opštini Raška i Vranju.